Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona objavila javni poziv za poslodavce za zapošljavanje branilaca i članova njihovih porodica. Održana izvještajna skupština organizacije porodica šehida i poginulih boraca Tuzle. U mjestu Založje kod Bratunca otvoren medžid i otkrivena spomen ploča s imenima 125 osoba ubijenih na ovom području tokom rata. Uspješno zbrinut tehnološki višak u školama Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona nije odobrila povećanje broja studenata na nekoliko fakulteta i odsjeka Univerziteta u Tuzli. Sutra oblačno, moguća i slaba kiša. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Želimo vam dobro večer. Zavod za zapošljavanje Tuzlanskog kantona objavio je javni poziv za poslodavce koji žele da učestvuju u projektu zapošljavanja branitelja i članova njihovih porodica. Podsjećamo, ove godine 165 djece dobilo je priliku za obavljanje volonterskog staža bez zasnivanja radnog odnosa. U šestom programu zapošljavanja osoba iz reda boračke populacije mogu učestvovati svi poslodavci sa područja Tuzlanskog kantona. Osobe koje dobiju priliku za obavljanje volonterskog staža preko Zavoda za zapošljavanje će dobijati po 200 maraka naknade za ishranu i prijevoz. 30 maraka bit će im uplaćivano na ime doprinosa za PIO za lica osigurana u određenim okolnostima. Pa evo, naša iskustva govori da otprilike je to pola uzmu privreda, privatna preduzeća, pola javne ustanove, javna preduzeća i državna uprava i nešto naravno u obrazovanju. Najveći broj onih koji rade u realnom sektoru obave taj pripravnički staž u privredi, u privatnim preduzećima, najveći broj njih i ostane. Dakle, ti ljudi se nametnu svojim idejama, projektima, poslodavcima i oni njih zadrže. Ovamo je potpuno jedna druga procedura. Ove godine 165 kandidata je ostvarilo pravo učešća u programu sufinansiranja obavljanja stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa boraca i članova njihovih porodica. Profili kandidata su različiti, ali najviše je inženjera, ekonomista i pravnika. Malo je tu bolja praksa od prošle godine. U ranijem periodu su poslodavci imali puno manji interes. Prošloj godini, evo ja vjerujem i ovoj godini, da ćemo uspjeti naći poslodavce za svih ovih 165 visokoobrazovanih ljudi iz reda boračke populacije. Dakle, ovdje se radi o jednom dobrom projektu. Ministarstvo je ovoj godini obezbijedilo 700.000 maraka u budžetu za ove namjene. Iskustva prilikom realizacije ovog programa su pozitivna, napominje ministar Skopljak. Kandidati koji dobiju priliku da volontiraju u privatnim firmama, uglavnom u konačnici dobiju i posao, što ga čini korisnim za smanjenje nezaposlenosti mladih Tuzlanskog kantona. Danas je održana izvještajna skupština organizacije porodica šehida i poginulih boraca Tuzle. Fokus je bio na zapošljavanju djece poginulih boraca i iznalaženju adekvatnog rješenja za smanjenje nezaposlenosti ove populacije, jer to jeste jedan od najvećih problema. Na skupštini organizacije porodica šehida i poginulih boraca Tuzle izneti su problemi sa kojima se ova populacija susreće. Jedan od takvih je i problem nezaposlenosti djece poginulih boraca. Neophodna je prekvalifikacija i doškolovavanje ovog mladog kadra, kažu u ovoj organizaciji. Ne postoji mogućnost da se ta djeca zapošljavaju obzirom da profil njihovih zanimanja ne odgovara potrebama tržišta. I tu je glavni problem. Iako je bilo zaista nekoliko mogućnosti, djeca ne odgovaraju jer struktura zanimanja nije u ovom trenutku potrebna tržištu rada. Predsjednik Skupštine organizacije porodica šehida i poginulih boraca Tuzle mišljenja je da za ovaj problem ipak postoji rješenje. Ko ima volje, ko ima želje da pomogne, da će pomoći. Tako da kogod želi, ko ima mjesto, a naravno da svaka firma može naći makar po jedno mjesto za nas, su po placu, može pomoći, tako da sada su odobrena sredstva za zapošljavanje, tako da se mu prijavi. Sve aktivnosti u narednom periodu bit će usmjerene ka zapošljavanju djece šehida. Usvojen je i izvještaj o radu ove organizacije. Najviše se odnosi na jednokratnu pomoć ovim porodicama.
U mjestu Zalužje kod Bratunca danas je otvoren mesdžid i otkrivena spomen ploča s imenima 125 osoba ubijenih na ovom području tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mještanima ovog sela u kojem danas uglavnom žive šehidske porodice obratio se muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, koji je podsjetio na važnost postojanja ovakvih objekata u svim povratničkim mjestima. Svečanosti otvorenja prisustvovao je i ministar za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona, Fahrudin Skopljak. U mjestu Zalužje kod Bratunca danas žive uglavnom šehidske porodice, njih oko 50. Ondje je usred ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini stradalo ukupno 125 osoba, među kojima je jedno dijete od 3 godine. 20 i nešto posto prije ratnog stanovništva je izgubilo život ili kao pripadnici armije BH ili kao civilne žrtve rata. Uglavnom ove civilne žrtve rata su stariji ljudi koji su ostali u svojim domovima, nisu htjeli napustiti, na njima su izvršene egzekucije na razne načine. Načine su mučeni i bacani u Drinu, tako da smo njihova tijela čak pronalazili u Sremskoj Mitrovici, dokle je Drina znači da nosila. Predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona obratio se mještanima podsjetivši ih na početke povratka u ovo mjesto. Govorio je i o povijesnom značaju Zalužja i uopće životu ljudi iz Podrinja. Ovo je mjesto herojsko. Prije malo nas, na 500 metara, poriko je heroj Zuk Omalavić Osman. Ovo mjesto odavde je krenuo otpor prema Srebrenici. 500 metara ili kilometar naprijed, narodni heroj sigurno Bosne i Hercegovine Zuki Stadić. Ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona smatra kako ovakvih objekata u Bosni i Hercegovini nikada nije dovoljno, jer su oni duhovni, ali i nacionalni svetionici Bošnjacima. Ovo treba nama da nas upozorava. Oni su nama ovu državu ostavili u emanet. Skupu smo cijenu slobode platili. Ova država nije vjerovatno uređena po našoj mjeri, ali je jedina nam domovina, druge nemamo i moramo se boriti da je uredimo po našoj mjeri. Izgradnja mešdžida trajala je 9 mjeseci. Ovaj objekat imaće ogroman značaj za duhovni život povratnika na ovom području, smatra muftija Tuzlanski. S njima zajedno smo, evo, u ovom danu, obnovili naš dug, naše sjećanje na velikane našeg naroda i ove zemlje, ove zemne grude ovdje, Podrinja. Sjetili smo se naših šehida zajedno s njihovim porodicama, s njihovom djecom, roditeljima i njihovim suprugama. Mesdžid koji je danas otvoren, 30. je vjerski objekat na području Međlisa Islamske zajednice Bratunac, koji je napravljen od povratka Bošnjaka na svoja ognjišta do danas. Obraćanjem okupljenim na obilježavanju sjećanja na srpske žrtve u Podrinju 7. jula u Bratuncu, predsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska Milorad Dodik ponovo je negirao genocid i istinu i pokušao izjednačiti žrtve i zločince. Izjavio je da su poznati projekti raznih fondacija, prije svega islamskih, koji su tražili i usmjeravali svoje pare kako bi se ovdje u Zrinu vratili nakon otadžbinskog rata muslimani i da bi ponovo okupirali Drinu na taj način. Na ovu izjavu reagovali su iz Udruženja intelektualaca Podrinja, koju prenosimo u nastavku. Ovakvim izjavama Milorad Dodik jasno daje na znanje kako je proces osporavanja, usporavanja i onemogućavanja povratka nesreba u Podrinje i entitet Republika Srpska dobro isplaniran u uredima najviših srpskih zvaničnika i intenzivno se i trajno provodi u djelo na terenu. Od ubistva Melihe Durić snajperskim hicem u Vlasenici, niko se ovako drsko nije odvažio da direktno i otvoreno pozove srpsku javnost na sprečavanje povratka u Podrinje i na teritoriju Republike Srpske. Iako je proces povratka odavno usporen i zanemaren, ovakvi pozivi da se spriječi muslimanska okupacija Podrinja javni su pozivi na ponovno etničko čišćenje. Ovakvim izjavama i stavovima Dodik u svojstvu najvišeg zvaničnika u entitetu Republika Srpska jasno poručuje kako je spreman svim sredstvima braniti u ratu okupiranu teritoriju i prostor na tlu Bosne i Hercegovine u velikosrpskim planovima predviđen isključivo kao ekskluzivni etničko čisti srpski prostor. Imenovani i izabrani
politički zvaničnici koji ne smatraju da je ovakav poziv predsjednika entiteta dozvoljen i legitiman, moraju ga javno pozvati na odgovornost, objašnjenje i izvinjenje. Pozivamo političke predstavnike stranaka u organima i institucijama vlasti koje koaliraju sa Dodikovim SNSD-om u Podrinju da prekinu političku saradnju i blokiraju procese u lokalnim organima dok Dodik jasno ne obrazloži šta je pod muslimanskom okupacijom Podrinja mislio i šta misli poduzimati. Pozivamo sve one koji ne misle kao Dodik da javno reaguju i osude ovakav govor mržnje i suprotstave se procesu ponovnog etničkog čišćenja Podrinja, a one političke faktore koji se pretvaraju u Dodikove advokate zarad sitnih političkih šićara pozivamo da preispitaju svoje djelovanje. Do danas su identifikovani i spremni za ukop posmrtni ostaci 23 prijedorske žrtve koji će biti ukopani na zajedničkoj dženazi 20. jula u Prijedoru. Glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Leila Čengić kazala je da je najmlađa žrtva koja će biti ukopana na ovoj dženazi 18-godišnji Ifet Vojniković, a najstarija žrtva je Šerif Hegić, rođen 1920. godine. Među žrtvama je i žena Džehva Hadžić, rođena 1925. Do sada je na više od 450 lokaliteta pronađeno 2325 prijedorskih žrtava. U nastavku dnevnika, uspješno zbrinut tehnološki višak u školama Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona nije odobrila povećanje broja studenata na nekoliko fakulteta i odsjeka Univerziteta u Tuzli. Sutra oblačno, moguća i slaba kiša. Svi zaposlenici koji imaju ugovore na neodređeno vrijeme u osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona, a proglašeni su tehnološkim viškom, bit će zbrinuti. Radi se o uposlenicima koji su djelimično ili potpuno ostali bez radnih zadataka u školama. Cjelokupan posao odrađuju komisije sastavljene od predstavnika vlade, resornog ministarstva, direktora škola i sindikata. Problem tehnološkog viška u Tuzlanskom kantonu je prisutan u proteklih desetak godina i to zbog konstantnog pada broja učenika koji upisuju osnovne i srednje škole. U prethodne tri godine donošenjem pravilnika o zbrinjavanju zaposlenika koji su ostali djelimično ili potpuno bez radnih zadataka, taj problem se uspješno rješava na kraju svake školske godine. Cjelokupan posao odrađuje komisije sastavljene od predstavnika ministarstva, vlade, direktora škola i sindikata. Kada su u pitanju osnovne škole, komisija je završila posao i na ovaj način uspješno će biti zbrinuto 137 prosvjetnih radnika za čim radom je prestala potreba djelimično ili u potpunosti. U odnosu na prethodnu godinu ovaj broj je duplo manji, ističe Elmir Tukić, stručni savjetnik za obrazovanje resornog ministarstva. I ovo ohrabrujuća informacija da će svi radnici koji su proglašeni tehnološki viškom biti zbrinuti u drugim ustanovama osnovnog obrazovanja i mi očekujemo da će se već tokom sljedeće sedmice u školama pristići odluke komisije, tako da evo apeliram i škole i radnike da svoje odluke i preuzmu kako bi što prije okončali drugostepeni postupak zbrinjavanja. Ove godine u osnovnim školama je iskazana potreba za zbrinjavanjem 137 zaposlenika. Nastavnici su se rasporedili po odgovarajućim školama, pri tome gledajući da se izvrši optimalizacija u tim školama, vodeći računa o mjestu prebivališta osobe koja se zbrinjava, ističe Mirzet Pozderović, predsjednik sindikata osnovnog obrazovanja Tuzlanskog kantona. Imajući u vidu da je ove školske godine 20% više tehnološkog viška u odnosu na prethodnu školsku godinu, mi smo ipak našli mogućnosti i vrlo kvalitetno izvršili zbrinjavanje svih onih koji su iskazani kao tehnološki viškom, djelomično ili u cijelosti, s tim da smo 5 zaposlenika, prije svega sa predmeta bosanski jezik i historija, zbrinuli u oblast, odnosno djelatnost srednjeg obrazovanja, a iz srednjeg obrazovanja smo predvidjeli da će nekoliko zaposlenika doći u osnovno obrazovanje na poslove bibliotekara. Dakle, komotno možemo kazati da će odluke koje se odnose na zbrinjavanje biti dostavljene na kućnu adresu, na adresu škola i mi ćemo sačekati evo drugostepeni postupak ukoliko bude prigovora i naravno završiti i okončati taj postupak kako bi se stekle svi uslovi za raspisivanje konkursa. Možemo kazati da ćemo i ove školske godine imati značajan broj
pozicija i na neodređeno vrijeme. Kandidati odluke o mjestima i pozicijama na koju će biti raspoređeni mogu očekivati već danas, a konkurs za prijem prosvjetnih radnika u osnovne škole početkom augusta. Komisija za zbrinjavanje tehnološkog viška za srednje škole će svoj dio posla završiti naredne sedmice i time okončati ovaj proces. Nakon toga slijede konkursi za popunjavanje radnih mjesta gdje postoji potreba za zaposlenicima, kako bi naredna školska godina mogla početi bez teškoća. Vlada Tuzlanskog kantona nije dala saglasnost Univerzitetu u Tuzli za izmjenu odluke o broju studenata za upis u prvu godinu fakulteta. Tako za sada neće biti povećanja broja studenata na medicinskom, edukacijsko-rehabilitacijskom i farmaceutskom fakultetu, te nekim smjerovima filozofskog i rudarskog fakulteta. Senat Univerziteta u Tuzli tražio je saglasnost za povećanje broja studenata koji će biti upisani na nekoliko fakulteta Univerziteta u Tuzli, za njih 235. Najviše zahtjeva odnosilo se na Medicinski fakultet 152 i Visoku zdravstvenu ustanovu 19. Vlada je odbila dati saglasnost na ovakvu odluku Senata te zadužila najviše tijelo Univerziteta u Tuzli da još jednom razmotri svoju odluku, uzimajući u obzir odredbe standarda i normativa visokog obrazovanja Tuzlanskog kantona. Senat je dakle u toj odluci predložio da se proširi spisak odnosno na prvobitnu odluku na koju je vlada dakle dala saglasnost, ne vodići dakle računa o formalnim mogućnostima da se te dao da je u stanju da ispuni sve ono dakle što je neophodno, a to se odnosi na raspoloživi dakle kadar, na raspoloživi prostor gdje se izvodi nastava, kao i na realizaciju nastave i predavanje u skladu sa standardnim normativima visokog obrazovanja. Senat je tražio i odobrenje za povećanje broja studenata koji će biti upisani na edukacijsko-rehabilitacijskom, farmaceutskom, filozofskom fakultetu na odsjecima engleski jezik i književnost i pedagogija i psihologija, na mašinskom fakultetu odsjek mehatronika, te na rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu odsjek građevinarstvo. Senat je dakle, po odluci vlade dakle, dužan, odnosno zadužen je dakle, da razmoti ponovno dakle, broj prijavljenih kandidata i njihovu strukturu i sastavi dakle, prijedlog odluke znači, u skladu sa standardom normativnog visokog obrazovanja, odnosno da taj dakle, prijedlog odluke bude moguće realizirati. Dakle. Zato i da bude dakle, provedi u skladu sa normalno aktima Univerziteta u Tuzli kojima radi. Sada se očekuje da se o odluci vlade Tuzlanskog kantona izjasni Senat Univerziteta u Tuzli. U općini Kalesija užurbano se radi na pripremi izgradnje asfaltnog puta od Donjih Vukovija do Krivače, dužine 1550 metara. Vlada Tuzlanskog kantona je posredstvom Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona obećala za izgradnju ovog puta izdvojiti 100.000 maraka. Zatim IFAD projekt će donirati 250.000, a po 100.000 maraka izdvojit će i privredna društva Farma Spreča i Terakop. Jučer je tim povodom u Kalesiji boravio i glavni inženjer u okviru IFAD projekta Rifet Džambegović, koji je razgovarao sa načelnikom Kalesije Sejadom Džafićem, predstavnicima firmi Farma Spreča i Terakop Ivicom Jožefom te sa Zekerijahom Brkovićem. A kako se Bosna i Hercegovina približava članstvu u Europskoj uniji, građani sve više insistiraju na poštivanju normi u oblasti ekologije. U dostizanju europskih standarda od velikog je značaja aktivizam građana, čiji glas Europska unija uvažava. Tako su nedavno u Briselu priliku da govore o ovim temama imali i predstavnici Tuzlanske mjesne zajednice Bukinje. Predsjednik mjesne zajednice Bukinje Goran Stojak nedavno je boravio u Briselu na konferenciji posvećenoj zaštiti životne sredine. Kaže da se vratio zadovoljan s pozitivnim iskustvom jer je ovo bila i svojevrsna edukacija. Edukacija je da se pokuša u Bosni i Hercegovini cjelokupnom i jugoistočnoj Europi smanjiti zagađenje zraka. Da vidi se sa terena, da prenesem ja informacije kakve su na terenu i da se na tom počne ovaj raditi, da se samo, ne samo govori, da se pokušaju i od strane investicija u ovim dijelima investirati, da pođe ovaj nešto naprijed, jer zrak nam je najbitniji.
Povećana količina štetnih čestica i gasova, prevashodno ugljene prašine, sumpor dioksida, azotnog oksida, dovodi do narušavanja ljudskog zdravlja. Najveći zagađivači zraka su individualno ložišta, saobraćaj i industrija. Stanovništvo u naseljima u neposrednoj blizini industrijskih zona u Tuzli i Lukavcu decenijama svjedoči o zagađivanju okoliša i u vezu s tim dovode veliki broj oboljenja. Termoelektrana Tuzla jedna je od ključnih tačaka u proizvodnji električne energije u Bosni i Hercegovini. Kada su u pitanju ekološki standardi, kažu uvode se pravilima koja nameće Evropska unija. Posredstvom, znači USAID-a je donese nacionalni plan za redukciju emisije koji je krajem prošle godine predat sekretarijatu energetske zajednice u Beču i sekretarijat energetske zajednice je dao saglasnost na taj plan. Čak je taj plan ocijenjen kao jedan od najboljih. Termoelektrana Tuzla je ispoštovala sve odredbe postojećih direktiva, čak i direktiva koje će se primjenjivati u narednih 7-8 godina u oblasti emisije prašine i emisije azotnih oksida, ističe direktor Džananović. Ostalo je da termoelektrana Tuzla rješava problem redukcije emisije sumpor dioksida. I u toj oblasti je termoelektrana Tuzla već uradila investiciono-tehničku dokumentaciju za izgradnju postrojenja za osumporavanje na blokovima 5 i 6. Rad termoelektrane Tuzla je pod stalnim monitoringom nadležnih inspekcija. Izveštaje o radu dostavljaju nadležnim organima. Odgovorno tvrdi da upravljanje ovim resursima se radi na najbolji mogući način. Termoelektrana Tuzla je prošle pretprošle sedmice na jednoj naučno-stručnoj konferenciji prezentirala sistem povratnih voda i upravljanje deponijom koja je sad trenutno aktivna, to je deponija jezera. I vjerujte da je to ocjenjeno kao najbolja tehnika u regionu. Građani naselja koja se nalaze u zonama poput one u kojoj se nalazi i termoelektrana Tuzla očekuju od zajednice mnogo više pažnje. To se prvenstveno odnosi i na ulaganja ekoloških naknada u projekte koji će unaprijediti život na ovim područjima, kao što je ulaganje u sistem centralnog grijanja. Ohrabreni su podrškom koju dobivaju od različitih organizacija kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Europi i vjeruju da se može učiniti mnogo više na zaštiti okoliša. Pa moguće i tek sad vidim da će se mnogi uključiti tu, da će pokušati da riješe i da su shvatili ozbiljno naše probleme, našu problematiku, znači cjelokupnog ovog dijela Balkana. U termoelektrani Tuzla naglašavaju da bi do 2023. godine trebao biti izgrađen blok 7 kao zamjenski toplifikacijski blok. Povećat će efikasnost u radu, ali i definitivno riješiti pitanje zagađenja okoliša. Za kraj dnevnika idemo do Čelića s preporukom da ako ne znate šta i gdje u ove vrele dane, posjetite Humačko jezero. Odlikuje ga izuzetno čista voda. Humačko jezero bilo je do prije par godina poznato samo mještanima Čelića. Kako bi iskoristili ovaj prirodni resurs, oni u saradnji sa opštinom u narednom periodu imaju namjeru urediti obalu. Nadaju se da će tako privući turiste. Humačko jezero staro je više od stoljeća. Mnoge legende ispričane su o nastanku ovog jezera. Pouzdano se zna da je duboko 8 metara. Plića strana jezera je obrasla trskom i lopočima, a na pojedinim mjestima moguće je vidjeti grmove barske trave u vodi. Jezerska voda nema zagađivača i izuzetno je čista. Manjim dijelom čine je oborinske vode, to jeste jezero se snadbijeva vodom iz podzemnih izvora solidnog kapaciteta. U prilog tome govori i činjenica da je skoro neprimjetna promjena vodostaja jezera u vrijeme suša. Čistoću vode potvrđuje i prisustvo barske školjki. Mještani vodu jezera koriste u vrijeme sušnih perioda za navodnjavanje. Jezero je izuzetno bogato ribom. Ovdje ima štuke, somade, velike šarana, babuške, linjaka, koštre, crvenperke i druge sitne ribe. Jezero svakodnevno posjećuju ribolovci, a najkrupniji poznati ulov na jezeru su štuke od 4 kg, deverika od 1,5 kg i som od 7 kg. Iako još nije uređeno, u ljetnim mjesecima jezero je prava oaza za kupače, skakače u vodu i brojni ljubitelje odmaranja na plaži. Dnevnik je završen, slijede sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju.
Bergonal balzam na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih i istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića, revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine do 20 godina izgubila od selekcije Litvanije u meču za plasman od 13. do 16. mjesta na Evropskom prvenstvu koje se igra u Portugalu. Mlade košarkašice Bosne i Hercegovine ovim porazom su ispale iz Evropske A divizije te će naredne godine igrati u nižem rangu takmičenja. Litvanke su slavile rezultatom 80-77 i sutra će igrati meč za opstanak u A diviziji, dok će Bosna i Hercegovina igrati utakmicu za plasman od 15. do 16. mjesta protiv poraženog iz meča Turska-Holandija. U nedeljnom dvoboju koji počinje u 15 sati za Wimbledonski trofej borit će se Marin Čilić i Roger Federer. Do svoje 90. pojedinačne pobjede u All England klubu, a 19. u dvobojima sa Berdihom, sedmorostruki Wimbledonski pobjednik došao je bez izgubljenog seta. Marin Čilić je za plasman u svoje drugo finale na Grand Slam turnirima pobjedio Amerikanca Sema Querijasa 3:1 u setovima. U nedjelju će pokušati po drugi puta u karijeri pobjediti Rodžera Federera i postati drugi Hrvat sa wimbledonskim naslovom kojeg je 2001. godine osvojio Goran Ivanišević. Jedinu pobjedu u dosadašnjih 7 dvoboja sa Švicarcem Čilić je ostvario na putu prema svom prvom Grand Slam naslovu, tačnije na US Openu 2014. godine kada je u 3 seta savladao Federera. Wimbledonski pobjednik ove godine zaradit će rekordnih 2,2 miliona funti. U ženskom finalu slavila je španska tenisirka Garbin Muguruza Blanco, koja je bila bolja od američke tenisirke Venus Williams sa 2:0 u setovima, odnosno rezultatom 7-5 i 6-0. Najbolje za vašu kožu Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini danas sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U Hercegovini pretežno vedro, a u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne je povremeno moguća slaba kiša ili slab pljusak. Jutarnje temperature od 8 do 14, na jugu zemlje od 16 do 22, a dnevne od 20 do 26, na jugu od 26 do 30 stepeni. Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog Mediapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živinice. Povoljne biometeorološke prilike, više svježine tokom noći i jutra, te gobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. Neophodno je provoditi mjere zaštite od vrućine i UV zračenja.
Poslije podnevni sati će proteći uz izraženiji osjet sparine, stoga je preporučljivo umanjiti aktivnosti u tom periodu. Pojačan promet vozila i duža zadržavanja danas se bilježe na graničnim prijelazima. Posebno izdvajamo izlaz iz Bosne i Hercegovine na prijelazima Doljani, Gabela, Polje, Ivanica, Bijača, Osoje i Neum 2, kao i ulaz u Bosnu i Hercegovinu na prijelazima Bosanski Brod, Bosanska Gradiška i Velika Kladuša. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Obzirom da je prvi dan vikenda, veće gužve i duža zadržavanja na graničnim prijelazima očekujemo tokom cijelog dana.